Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Dnevnik radio televizije Gračanica. Ovo su teme dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Irana Rašida Hasanpura. U srpskim sredinama na Kosovu 42 novozaražena, dve osobe preminule. Smanjuje se broj novozaraženih, bolnice polako izlaze iz COVID režima. Penzionerima i primaocima novčane socijalne pomoći isplaćeno po 20 evra novčane podrške države. Direktor kliničko-bolničkog centra Dragiša Mišović, profesor dr. Vladimir Đukić sa saradnicima posetio kliničko-bolnički centar u Severnoj Mitrovici. U organizaciji ansambla Venac u Gračanici počela radionica tamburaške prakse. Sutra hladno vreme, ali pretežno sunčano. U nastavku opširnije o svemu, predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Islamske republike Iran, Rašida Hasanpura, i istakao da je interes Srbije da se Iranom razvija saradnju u oblastima u kojima zato postoje realne mogućnosti, jer dve zemlje vezuju istinski prijateljski odnosi. Predsednik Vučić je zahvalio na principijelnom stavu Irana da poštuje teritorijalni integritet i suverenitet Srbije, za koji je ambasador Hasanpur rekao da će ostati čvrst, kao i podrška opredeljenju zemlje da se sva otvorena pitanja rešavaju dijalogom. Dvojica sagovornika su razmotrili napredak ostvaren u ekonomskoj saradnji Srbije i Irana, kao i predloge za nove pomake, s obzirom na postojeće mogućnosti, na primer u oblasti poljoprivrede. Sve zemlje članice Evropske unije danas su dale saglasnost da Srbija 14. decembra na međuvladinoj konferenciji sa Evropskom unijom otvori klaster 4, koji se odnosi na zelenu agendu i održivu povezanost. Saglasnost je postignuta u okviru radne grupe Saveta Evropske unije za proširenje, a bit će zvanično potvrđena na sastanku ambasadora Evropske unije. U okviru klastera 4 Srbija će otvoriti pregovore o transportnoj politici, energetici, transevropskim mrežama, kao i poglavlje o životnoj sredini i klimatskim promenama. Planirano je da na međuvladinoj konferenciji Evropska unija Srbija prisustuju premijerka Srbije Ana Brnabić i ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas da zvanično može reći da Priština ne želi uopšte da razgovara sa Beogradom. Vučić je, odgovarajući na pitanje o predstojećem dijalogu Beograda i Prištine, ukazao na komentar portparola Evropske unije Petera Stana da kod strana ne postoji dovoljna zainteresovanost i vera u dijalog. Istakao da se mora reći građanima da Srbija želi dijalog i da je potpuno jasno da ga Priština ne želi. Ukazao je da je Priština do sada pogazila sve sporazume i dogovore sa predstavnicima međunarodne zajednice, da se posete dopuštaju u skladu sa briselskim sporazumom, i to ne samo zato što to pravila nalažu, već zato što su to civilizovane norme, a Priština ih ne dopušta. Što se novih provokacija Prištine tiče isticanja zastava Albanije i UČK u Bošnjačkoj mahali, Vučić kaže da nikada nije imao sumnje da će sve raditi na pokušaju da nas izazovu na svaki način. Ja verujem u smirenost i trpeljivost našeg naroda, ali istovremeno sam siguran da neće pokušavati, bar ne u ovom trenutku, da idu ozbiljnije akcije protiv našeg naroda. Predsednik Srbije je rekao da je Priština do sada pogazila sve sporazume. I kada se dogovore sa predstavnicima međunarodne zajednice da se posete u skladu sa briselskim sporazumom, puštaju onako kako to ne samo pravila nalažu, već kako civilizovane norme, norme civilizovanog sveta traže, oni to ne dopuštaju. Ne znam ko sve nije iz Prištine ulazio na teritoriju centralne Srbije, dakle, nikakav problem nismo pravili. Oni obećaju i kažu da je sve u redu za ulazak Petra Petkovića i onda ga opet ne puste na teritoriju koju kontroliše Priština. Valjda da bi pokazali kako su silni i svemoćni i kako im je sve dozvoljeno. U svakom slučaju, čak i komentar Petra Stana, dakle, želim samo da kažem, kada kažu da ne postoje kod strana dovoljna zainteresovanost ili dovoljna vera u rezultate po pitanju dijaloga, ja samo hoću da svi ljudi znaju da Srbija želi taj dijalog. I time vam je potpuno jasno da je Priština ta koja dijalog ne želi. Mi želimo, mi smo spremni da potpišemo i sporazum o nestalim osobama, mi smo spremni ne samo da razgovaramo, već da donosimo rezultate.
I ja vam sad zvanično kažem, dakle, da je Priština ta koja ne želi uopšte da razgovara sa nama. Komentarišući konstataciju Viole von Kramon posle razgovora sa vladikom Dizeldorskim i cele Nemačke Grigorijem da Srpska pravoslavna crkva ne postoji, već da je reč o autonomnim eparhijama, Vučić je odgovorio. Mi smo napravili od Viole von Kramon veliku političku zvezdu i ona ničim drugim se ne bavi osim olajavanjem Srbije na svakom mestu i najgorim korišćenjem najgoreg mogućeg rečnika protiv naše zemlje i radeći sve protiv interesa naše zemlje. Šta god je tražila, kad god je rekla, uvek je samo činila sve protiv Srbije. Dakle, od toga kako bismo i na koji način morali da budemo osuđeni za genocid, do toga da Kosovo ne samo da mora da bude nezavisno, već Srbi moraju da odgovaraju za sve ono što su počinili. Nije teško zaključiti zbog čega von Kramon daje takve izjave, zaključuje predsjednik Srbije. Komesar za proširenje Evropske unije Oliver Varhej razgovarao je danas u Briselu sa premijerom prištinskih institucija Albinom Kurtijem. Varhej je sa Kurtijem razgovarao o investicionim planovima na Zapadnom Balkanu, reformama i borbi protiv korupcije. Razgovarano je o važnosti brze implementacije ekonomsko-investicionog plana za Zapadni Balkan, o radu na reformama, uključujući reformu pravosuđa i borbu protiv organizovanog kriminala, napisao je Varhej. U severnom delu Mitrovice, u etnički mešovitom naselju Bošnjačka Mahala, sinoć su postavljene zastave Albanije i organizacije UČK. Reč je o smišljenoj opasnoj provokaciji koja ima za cilj da izazove neodmerenu reakciju srpskog naroda na severu pokrajine, koji je teško stradao upravo od ruku UČK. Iako je izvršilac sakriven, slavljenje UČK ima svoj prepoznatljiv potpis i vodi sve do vlasti u Prištini, navodi se u saopštenju Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Od prethodnog preseka u srpskim sredinama na Kosovu registrovana su 42 nova slučaja koronavirusa, a od posljedica zaraze preminule su dve osobe saopštene iz kriznog štaba privremenog organa opštine Mitrovica. Najviše novoobolelih je u Kosovskoj Mitrovici 11, u Zubinom Potoku 10, Zvečanu 9 i Leposaviću i Štrpcu 8. I u Štrpcu i Priložju zabeležena su po dva nova slučaja koronavirusa, a u Peći i Prizrenu po jedan. U srpskim sredinama na Kosovu trenutno su aktivna 533 slučaja koronavirusa. Direktor kliničko-bolničkog centra Dragiša Mišović, profesor dr. Vladimir Đukić sa saradnicima, posjetio je kliničko-bolnički centar u Severnoj Mitrovici. Ovom prilikom potpisan je ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji između ova dva klinička centra. Profesor Đukić održao je i predavanje na Medicinskom fakultetu. Saradnja između kliničko-bolničkih centara u Severnoj Mitrovici i Dragiša Mišović u Beogradu uvek je bila dobra, a sada će postati još prisnija, istakao je dr. Elek i dodao da se ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji pre svega odnosi na kontinuiranu medicinsku edukaciju koja će se sprovoditi uz pomoć najeminentnijih stručnjaka. U ovom vremenu koje je iza nas i nadam se da će ostati iza nas, naše najteže pacijente koji su oboleli od COVID-a, zahvaljujući profesoru Đukiću, smo smeštali u kliničko-bolnički centar Dragiša Mišović i imamo vrlo pozitivno iskustvo sa njihovim lečenjem i izlečenjem, a tamo su bile i naše trudnice i porodilje i naši najmlađi pacijenti. Zamolit ćemo profesora da u toku današnjeg dana, kada razgovaramo, da vidimo da najeminentniji stručnjaci iz Dragiše Mišović dođu i pomognu nam u različitim oblicima saradnje u smislu lečenja naših pacijenata, bilo da je to ginekologija, hirurgija i tako dalje, i da se niz hiruških intervencija koje se izvode u Dragiša Mišović mogu izvesti ovde kod nas, a ja se nadam da će i naši lekari biti tamo dobro dočekani koji dolaze na kontinuiranu medicinsku edukaciju, da te savremene medicinske tokove. Naša želja je bila da formalizujemo neku vrstu saradnje. Do sad je to bilo na prijateljskom, bratskom, kolegijalnom kontaktu. Mislim da je veoma značajno i za kliničko-bolnički centar Kosovska Mitrovica i za deo fakulteta koji je ovde, a i tekako značajno i za naš KBC Mišović. Mislim da ćemo sarađivati odlično. Ne postoje finansijske prepreke, ne postoje kadrovske prepreke. Jednostavno, ništa nas ne sprečava da ovaj papir
pretočimo u životnu realnost i na uspeh saradnje kliničko-bolničkog centra Kosovska Mitrovica i KBC-a Mišović Dedinje u Beogradu. Profesor dr. Vladimir Đukić, direktor kliničko-bolničkog centra Dragiša Mišović na Medicinskom fakultetu Prištinskog univerziteta, održao je predavanje za lekare i medicinsko osoblje bolnice u Severnoj Mitrovici. Na respiratorima u bolnicama u Srbiji se trenutno nalazi 180 pacijenata, a hospitalizovano je 3391 osoba zaražena koronavirusom. Bolja epidemijska situacija uticala je na to da se u redovan rad vrate i dva kliničko-bolničko centra u Beogradu. Zvezdara otvara službu urgentne medicine i dežurstva, a Dragiša Mišović vraća hirurgiju i hitnu službu. Njihov blok B ostaje u COVID sistemu. U Srbiju je stigao i novi kontingent od 79.560 doza Pfizerove vakcine. Danas je penzionerima, primaocima novčane socijalne pomoći i licima u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija isplaćeno po 20 evra novčane podrške države, dok će ostalim punoletnim građanima taj novac biti isplaćen 8. i 9. decembra. Ukupno će oko 5,8 miliona građana Srbije dobiti po 20 evra novčane pomoći države, koja se isplaćuje u okviru trećeg paketa podrške privredi i građanima u cilju ublažavanja posljedica pandemije koronavirusa, rekao je i ministar financija Siniša Mali. Danas, sutra i preko sutra isplatit ćemo po 20 evra na račune, verovali ili ne, 5.801.759 građana Srbije, da budem precizan. Dakle, svi oni koji su se prijavili za 30 plus 30 evra dobit će novac i 99.157 naših sugrađana koji su se prijavili samo za ovih 20 evra. Dakle, to je taj deo trećeg paketa pomoći kako privredi, tako i građanima, kako bi se umanjile negativne posljedice COVID-19. Obećanje koje smo dali, obećanje ispunjavamo. Danas će na račune, taj novac leći na račune svih naših penzionera, dakle naših najstarijih sugrađana, svih onih koji primaju, svi, apsolutno, svi oni koji primaju socijalnu pomoć i svi oni koji su ona lica koja su u Zavodu za izvršenje kaznenih sankcija. Sutra ćemo isplatiti 2,3 miliona naših sugrađana i onda preostalih 1 750 hiljada dobit će novac preko sutra. Dakle, u ova tri dana isplaćujemo ovih 20 evra kao što smo dogovorili i kao što smo i obećali. Da podsjetim građane Srbije, svako svoje obećanje koje smo dali ispunili smo u dan i u dinar. Ove godine pomogli smo sa 30 plus 30 evra. Takođe u septembru smo isplatili 50 evra na račune naših penzionera. Takođe isplatili smo 60 evra za sve one koji su nezaposleni, one koji su na birou za nezaposlene. Pomogli smo našim sugrađanima na Kosovu i Metohiji sa 100 plus 100 evra. Ako se sećate, sve obaveze koje smo imali prema privredi smo takođe ispunili i zato mogu da kažem da sam zadovoljan sa rezultatima. Ali ako pogledate najvažniji makroekonomski pokazatelj u ovom trenutku, a to je stopa rasta vaše ekonomije, prošle godine imali smo mali pad, minus 0,9. Ove godine imat ćemo stopu rasta od preko 7%, 7,3, 7,4, 7,5, vidjet ćemo na kraju. Ako pogledate kumulativno prošlu i ovu godinu, dobro, Srbija je broj 1 u Evropi. Predsednica opštine Gračanica, profesor dr. Ljiljana Šubarić, razgovarala je danas sa novinarima i predstavnicima medija koji izveštavaju sa područja opštine Gračanica. Cilj susreta bio je upoznavanje sa izazovima sa kojima se novinari suočavaju i pronalaženje modaliteta za unapređenje komunikacije između lokalne samouprave i medija. Šubarić je istakla da su vrata opštine Gračanica uvek otvorena i da je lokalna samouprava sa svog aspekta spremna da medijima približi svoj rad i pruži informacije. O dešavanjima u svetu, u predgrađu kenijske prestonice Nairobi policajac je ubio 6 osoba, uključujući i suprugu. Policija je saopštila da je nakon ubistva svoje supruge policajac naoružan kalašnjikovim AK-47 pucao i ubio 5 osoba, među kojima su i 2 vozača motocikla. Policajac koji je pucao izvršio je samoubistvo. Najmanje 38 ljudi je poginulo, a desetine su povređene u požaru koji je izbio u zatvoru u glavnom gradu Burundija. Mnogi od poginulih bili su stari zatvorenici, rekao je jedan od meštana koji je u zatvor došao dok je vatra još besnela.
U organizaciji ansambla Venac u Gračanici je počela radionica tamburaške prakse kao vid promocije elemenata nematerijalnog kulturnog nasljeđa Republike Srbije. Tamburica kao element nematerijalnog kulturnog nasljeđa upisana je u registar nasljeđa Republike Srbije pre mjesec dana. Promovisanje tamburaške prakse u cilju očuvanja kulture i tradicije biće organizovano širom Srbije, a ne slučajno krenulo se iz Gračanice sa ansamblom Venac. Promocija tamburaške prakse koja u ovom trenutku, dakle kako rekao smo, kreće iz Gračanice, zapravo ne iznenađuje, ona predstavlja vid razmene kulturnog nasljeđa, odnosno iniciranja razmene kulturnog nasljeđa u institucionalnim okvirima. Šta to znači? Dakle, ansambl Venac u ovom trenutku u saradnji sa Savezom tamburaških društava Vojvodine pokreće jedan proces koji u ovom trenutku na teritoriju Republike Srbije je tek u povoju. Zajedničkim snagama, uz pomoć prijatelja, uz pomoć države, mi krećemo da tu tamburu, to je blago koje imamo, da je pokušamo da je vratimo na mesto koje pripada u muzičkoj tradiciji našeg naroda, kao govorim naravno i u muzičkoj tradiciji ostalih naroda koji žive sa nama vekovima. Primer tamburice u Gračanici, a kavale u Novom Sadu je vid razmjene koji je već zaživeo, a koji će i u buduće biti praksa upoznavanja šire društvene zajednice o međusobnoj lokalnoj tradiciji. Naredna godina je ta koja će sigurno obeležiti radionice kavala u Vojvodini i radionice tambure na Kosovu i Metohiji. Taj plan je duži i bukvalno traje godinu i po dana, ali smo sada brzo reagovali, odmah po upisu doveli tamburu ovde. Polaznici radionice tamburaške prakse koje počinje i kreće iz Gračanice bit će najpre članovi ansambla Venac. U zavisnosti od želje i interesovanja, radionica će biti otvorena za sve zainteresovane, posebno mlade. U organizaciji Studentskog centra Priština sa sedištem u Mitrovici i Pokrajinskog kulturnog centra u prostorijama Studentskog kluba Prištinskog univerziteta održan je koncert ansambla Swing. Samo ime, kao i neobičajen sastav instrumenata, flaute, violine, viole, violončela, predstavlja simbiozu duvačkih i gudačkih instrumenata i asocira na pokret, igru i lakoću izvođenja. Energija mladosti, entuzijazam, muzikalnost i visok nivo profesionalizma Mitrovačka publika je imala prilike da čuje i osjeti već u prvim taktovima. Kvalitet ovog sastava je potvrđen znanjem koje su članovi stekli na prestižnim univerzitetima u zemlji i inostranstvu. Program se sastoji od filmske muzike, od tango muzike, od nekih par popularnih kompozicija koje, čini mi se, da mlada naša publika vrlo dobro poznaje. Da li je ovo prvi put da nastupate u Mitrovici? Ovo je nama zapravo drugi put da nastupamo kod vas i jako nam je veliko zadovoljstvo i želim da se zahvalim Studentskom parlamentu i Pokrajinskom kulturnom centru na poziv. Naš ansambl je poprilično aktivan i kako ide vreme nove godine, tako i mi dobijamo sve više aranžmana, tako da su planirani koncerti po Kragujevcu i po Vojvodini za sad. Ovim koncertom završen je ovogodišnji program klasične muzike u organizaciji Studentskog centra, a mnogo toga planirano je i za narednu godinu. Pokrajinski kulturni centar neguje, da kažem, baštini vrhunsku kulturu, tako će i za narednu godinu biti gostovanje kvarteta Kreativo iz Niša. Očekujem još i jedan kvintet bi trebao da bude duvački takođe gost. Inače smo u nekoj prošlosti realizovali mnoge programe iz domena ozbiljne muzike. Gostovao je i Niški simfonijski orkestar u 2-3 navrata ovde i u Mitrovici i u Zubinom potoku. Takođe bilo je u neka ranija vremena još dok Mitrovica nije bila podeljeni grad. Gostovao je tu i Jovan Kolundžija, gostovao je i Beogradska filharmonija, naravno to je bilo u Centru za kulturu tu preko. Tako da eto, nadamo se da ćemo narednu godinu sezonu početi negde opet tako u rano proleće, tako u februaru, martu. Prethodno je početkom godine održano 3 koncerta sa sopranom Katarinom Simonović-Ivanković i korepetitorom Jelenom Deljanin na klaviru. Koncerti su održani u Severnoj Mitrovici, Gračanici i Zubinom potoku, a iz Pokrajinskog kulturnog centra ističu da će i dalje nastaviti da baštine ovakve kulturne događaje.
Slede aktualne vesti iz sveta sporta. Novak Đoković definitivno će igrati u Australiji predstojećeg januara. Obavljen je i žreb grupa, a Srbija će u grupi A igrati protiv selekcija Norveške, Čilea i Španije. Kup je na programu od 1. do 9. januara, a titulu brani ekipa Rusije koja je osvojila i Davis kup. Poznati su i sastavi ekipa koja će igrati u grupi sa Srbijom, za koju će osim Đokovića igrati još i Dušan Lajović, Filip Krajinović, Nikola Čačić i Matej Sabanov. Ženska rukometna reprezentacija Srbije duelom sa selekcijom Rusije odlučuje o prvom mestu tabele grupe B na svetskom prvenstvu u Španiji. Utakmica u Liriji počinje večeras u 20 sati i 30 minuta uz direktan prenos na našem drugom programu. Izabranice Uroša Bregara odličnim igrama i pobjedama nad reprezentacijama Poljske i Kameruna izborile su prolaz u drugu fazu takmičenja. Košarkaši Partizana u subotu od 20 sati i 30 minuta gostuju Metropolitansu u šestom kolu Evrokupa. Partizan u dosadašnjem delu Evrokupa ima skoro 4 pobjede i jednog poraza, dok je Metropolitans na učinku 3-2. Omladinski karate klub Kosovska Mitrovica učestvovao je sa 6 takmičara na državnom prvenstvu za kadete junijore koje je održano u Pančevu. Vratili su se sa prvenstva sa 3 medalje, zlatnu je osvojio Lazar Mitrović, srebro Denis Ibrahimi i bronzu Stefan Stanković. Sutra nas očekuje hladno vreme. Ujutro će biti oblačno sa slabim mrazom, a u toku dana pretežno sunčano. Noću ponovo na oblačenje. Vetar slab i umeren jugoistočni. Najniža temperatura biće od minus 3 do 0, a najviša dnevna od 3 do 7 stepeni. To bi bilo sve što smo izdvojili od informacija za ovo izdanje dnevnika. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji.